ime je Anđela Paleksić, Miss Bosne i Hercegovine za Miss svijeta 2018. godine. Srednja muzička škola Čestimir Mirko Dušek u Tuzli nema svoj prostor. Kako vidite, njihova stara zgrada je uslijed uticaja vremena i slijeganja tla neuslovna i napuštena. Osim toga, nemaju dovoljan broj muzičkih instrumenata jer su postojeći dotrajali. Zbog toga smo pokrenuli humanitarnu akciju pod nazivom I mi hoćemo svoju školu, koja je dio projekta Ljepota sa svrhom. Pozivamo sve ljude dobre volje, mnogobrojne domaće i inostrane institucije, međunarodne i nevladine organizacije, te kompanije i druge donatore da nam pomognu i pridruže se našoj humanitarnoj akciji, kako bi pomogli da se ili obnovi stara zgrada ove škole, ili da se pronađe rješenje za novu zgradu. Ali i da se prikupi novčana sredstva za nabavku muzičkih instrumenata, jer su sadašnja neupotrebljiva. Možete pozvati jedinstveni humanitarni broj 090 290 014. Cijena poziva je samo jedna konvertibilna marka i 10 feninga i broj će biti otvoren do kraja realizacije projekta. Također, možete uplatiti novčana sredstva na žiro račun kod NLB banke. Nadajmo se da će se uz vašu pomoć, dragi prijatelji širom BiH i u inostranstvu, nešto što se mašta godinama postati stvarnost i da će grad Tuzla, grad muzičkih talenata, konačno dobiti svoju muzičku školu. Vaše malo djeca će značiti mnogo.